U Gradskom muzeju Sombor danas 30. oktobra otvorena je manifestacija Dani egipatske umetnosti. Ova specifična manifestacija nastavak je odlične saradnje koju grad Sombor ima sa ambasadom Egipta u Beogradu i sa njegovom ekscelencijom ambasadorom Amr Al-Guvelijem. Ambasador je otvarajući izložbu istakao da je prijateljstvo Egipta i Srbije neraskidivo i da ova dva naroda imaju veoma mnogo sličnosti. U prilog tome ide i niz manifestacija koje su održane i koje su pokazale tu povezanost dva naroda. Well, as we were saying, has a very active cultural. Održalo se nekoliko manifestacija koje su bile interesantne, koje su pokazivale zapravo tu povezanost, a takođe Sombor je na glasu kao grad žive kulture i žive ekonomije. Nekoliko tih izložbi, bez toga niko ne bi znao za ovih 22 izložbe, na primjerka koje Sombor poseduje o Egiptu. I kao što je ambasador takođe hteo da kaže, ovakvi su događaji oni koji privlače zapravo pažnju, kao što je takozvana Beogradska mumija dovela mnogo publike u Narodni muzej u Beogradu, ovo je neka vrsta, da kažem, analogije tome u Somboru. The potential of this city in attracting tourists from around the world. Otvaranju manifestacije prisustvovao je i gradonačelnik Sombora Antonio Ratković, koji nije krio svoje oduševljenje činjenicom da ima priliku lično ambasadoru, koji je redovan i dragi gost grada Sombora, da se zahvali na poseti i na prilici da nam približi egipatsku kulturu. Nakon otvaranja manifestacije, istoričar Nenad Marković održao je predavanje o starom Egiptu, a priređena je i izložba islamske umetnosti i kaligrafije. Manifestaciju su podržali grad Sombor, ambasada Arapske republike Egipat u Srbiji, Muzej afričke umetnosti i Gradski muzej Sombor, a posetioci će moći ovu izložbu da pogledaju do 15. novembra.